Odgovor od domaćih vlasti da li se BiH pridružila sankcijama traži već godinu dana, navodi lider PDP-a Branislav Borenović. Dodao je da je zatražio odgovor od Josepa Borelja, koji mu je uputio zvanična dokumenta o, kako tvrdi, potvrdama o pridruživanju BiH sankcijama Rusiji. U ovom periodu Evropska unija je donijela 10 paketa sankcija protiv Ruske federacije, iz kojih je proisteklo preko 50 konkretno 53 odluke Savjeta Evropske unije, isto toliko izjava visokog predstavnika u ime Evropske unije kada su pitanje sankcije protiv Rusije. Za svaku od tih izjava visokog predstavnika Bosna i Hercegovina se pridružila. Međutim, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović kažu da Srpska nije dozvolila da se u organima BiH donese odluka o uvođenju sankcija Rusiji. Republika Srpska, kao što recimo Slovenija, članica Evropske unije, pa da ima svu financijsku i tehničku pomoć, pa da onda kažem, evo dobro, zaista dobija se 20, 50, ne znam nija koliko milijardi godišnje, pa onda imamo nešto od toga. Ovako nemamo ništa. I mi nećemo prihvatiti da budemo podanici, mi nećemo pratiti evropsku politiku u pogledu sankcija. Sam bila kod gospodina Borelja, evo i on je tamo apelovao. I oni sami kažu, priključivali ste se nekim stvarima, ali vas isto tako pita kad ćete uvesti sankcije. Nekako ne pita, ali kad ćete uvesti sankcije, su sankcije uvedene. Kao odgovor na ove špekulacije iz ambasade Ruske federacije, rečeno je da u skladu s principijelnim stavom Ruske federacije ne smatraju BiH neprijateljskom državom. Visoko cijenimo principijelan stav rukovodstva Republike Srpske koje se protivi implementaciji odluka na državnom nivou koje bi mogle potencijalno nanijeti štetu bilateralnim odnosima sa Rusijom. U dokumentima, između ostalog, kaže Borenović, piše i da je jedina zemlja regiona koja se do sada nije usaglasila ni sa jednom odlukom EU o sankcijama protiv Rusije, Srbija.